A u Evropsku uniju stiže naše crveno zlato. Širom Srpske počela je berba. Proizvođači zadovoljni, problema nemaju ni sa plasmanom, ni otkupnom cijenom. Malina proizvedena u Srpskoj skoro sva se plasira na evropsko tržište. Bojan Bundalo iz Banja Luke na 3 hektara već 16 godina proizvodi maline. Ovogodišnji prvi urod je ubrao i već sada sa sigurnošću kaže kvalitet ploda vrhunski. Zbog loših vremenskih prilika očekuje manji prinos, ali to što uberi neće imati problem da proda. Plasma nema nikakvih problema, već 15 godina imamo tu dogovorenu saradnju sa kolegama iz Verića Gljiva Komercom i sa njim sarađujem već dugi niz godina i nema nikakvih problema. Prethodnih godina bili su brojni problemi u oblasti malinarstva. Od niske otkupne cijene, bolesti zasada pa do lošeg roda. Mnogi su i odustali od proizvodnje malina. Međutim, prilike poboljšavaju tako da oni koji su ostali u ovom uzgoju mogu profitirati. Među njima je i Bojan. Otkupna cijena je bila, kretala se oko marku i po, a zamislite sada da u većini slučajeva plaća se berač po kilogramu 80 feninge i onda možete sami zaključiti koliko je ostalo poljoprivrednom proizvođaču. Zatim sljedeći problem, možda je i bitniji od ovoga, jeste sadni materijal koji je masovno bio posađen, neprovjeren, nedeklarisan i automatski došlo je do sušenja malinjaka koji su bili u faktički punoj fazi roda. Dok je uzgoj malina na prostoru Banjalučke regije u povoju, u Semberi ova kultura slabo je zastupljena iako postoji dobri preduslovi za proizvodnju maline. Tek je 10 proizvođača ozbiljnije krenulo ovu proizvodnju. Jedan od njih je i Slavica Ljubinković iz Dragaljevca. Ono je trebalo već da bude, ali očekujemo za jedno 3-4 dana. Ako se zadrži ovako lijepo toplo vrijeme s visokom temperaturom. A koji prinos očekujete? Pa negdje oko tonu možda. Na cijelom, s obzirom da je malo sitnija. A kažete mi, jeste zadovoljni otkupnom cijenom ovogodišnje? Jesmo, zadovoljni smo, sad je baš dobra cijena. Slavici Ljubinković izuzetno je važno što se u njenoj neposrednoj blizini nalazi hladnjača, koja će otkupiti sav ovogodišnji rod. Prije 5 godina Miodrag Cvjetinović izgradio je hladnjaču, u koju je uloženo 1,5 milijuna maraka, kapaciteta 700 tona zamrznute robe. Sve proizvode plasira na tržište Njemačke i Francuske. Mi pretpostavljamo da će rod biti otprilike nekih 1,5 tona po jednom dunumu. Za sad dajemo akontaciju cijene od 3 marke i mislimo da će cijena do kraja berbe da izađe na nekih 4 do 4,20. Malina predstavlja perspektivnu kulturu u Republici Srpskoj. Kako bi pružili pomoć i podršku uzgajivačima malina iz resornog ministarstva, formirali su premije prema očekivanoj cijeni malina na tržištu. Svi proizvođači koji se nalaze u sistemu premija dobili su istu cijenu podsticaja, a ove godine iznosi 10 feninga zbog cijene malina na tržištu od oko 4 marke po kilogramu. Ne može biti različita kad je u pitanju bilo koja vrsta za bilo koje područje. Možda negdje u opštinama imaju interes pa dodjeljuju i neke novčane pomoći ili podršku proizvođačima za neke svoje strateške proizvode, ali ono što je, kad je ministarstvo u pitanju, što je bitno naglasiti, jeste, dakle, premija je po vrsti voća jedinstvena i ona je takva za svakog proizvođača. Malina proizvedena u Republici Srpskoj skoro je u potpunosti izvozno orijentisana. Na tržištu je Evropske unije kao i Srbije, koja također plasira naše voće u druge zemlje. Cvjetinović ističe da ako posjedujete sve potrebne sertifikate i kvalitet robe, da nije problem ući na tržište Evropske unije.